gospodo, danas vam predstavljam još jedan podvig naših Neymara. To je ovaj stepenik na kojem sa ponosom stojim. Oni koji su se ovim stepeništem bavili pre nas, uradili su ovih 10-ak, jel tako beše, stepenika prethodnih, ali jasno vam je da je to urađeno traljavo i na neuporedivo lakšom terenu. Ovaj stepenik, međutim, od ključnog je značaja za nastavak poduhvata. Čitav metar je otkinut od planine, a već dogodine ćemo do vrha brda skakutati za nekoliko trenutaka. Proglašavam ovaj stepenik otvorenim. Živeo!